Ljubicu Lašakovu, ministarku kulture Slovačke republike, u prostorijama Slovačkog narodnog doma u Staroj Pazovi dočekala je Ljubuška Lakatoš, predsjednica Slovačkog kulturno-umetničkog društva Heroj Janko Čmelik i predsjednica Nacionalnog savjeta Slovačke nacionalne manjine, kao i predstavnici lokalne samouprave, predstavnici kulturnog života i slovačkih institucija u ovom mestu. Upoznali su je sa istorijom i kulturnim potencijalima, sa suživotom dva naroda, a zatim je prisustvovala probi najmlađih i pogledala prostorije ovog kulturnog zdanja. Zistujem, že to dedičstvo... Za ova dva dana mog boravka uvidjela sam da naslijeđe naših predaka koji su se nastanili na ove prostore pred 250 godina živi i danas. Često imam utisak da ni mi u Slovačkoj ne čuvamo tradiciju pesme, vezove i pozorište u takvom obliku kao što je to slučaj ovdje. Cilj trodnevne posete ministarke kulture Republike Slovačke je proširenje saradnje u oblasti kulture i podrška ove države očuvanju kulture Slovaka koji žive u Srbiji. Mislim da je ova poseta uspešna zato što smo dogovorili neku saradnju na polju pozorišta, već smo dogovorili neka gostovanja naših pozorišnih predstava, a isto tako i folklora ovih mlađih grupa. Dolazak ministarke upravo na dan maternjeg jezika od velikog je značaja za Staru Pazovu, u kojoj je prethodna dva dana boravila i delegacija iz Žilinskog regiona. Mi nekako sa ove dve posete počinjemo ono što je za nas veoma važno, to je 250 godina od dolaska Slovaka, jedna velika tradicija, odnosno jedan veliki jubilej koji ćemo obeležiti sljedeće godine, tako da nekako je ovo, da kažemo, i početak svih onih aktivnosti koji će biti do sljedeće godine. Saradnja sa Slovačkom je veoma značajna za Staropazovačku opštinu, ali i na nivou dveju država, ocenili su učesnici razgovora. Lašakova je u petak razgovarala sa pokrajinskim rukovodstvom u Novom Sadu, kao i sa predstavnicima Nacionalnog savjeta Slovačke nacionalne manjine.